Godine 1946. osnovana je kardiološka sekcija Srpskog lekarskog društva. Na inicijativu kardiološke sekcije 30. oktobra 1955. godine u Beogradu osnovano je Jugoslovensko kardiološko društvo, a osnivači su bili, pored akademika Arnovljevića, Božidar S. Đorđević i Čedomil Plavšić. Prvi predsjednik Jugoslovenskog kardiološkog društva bio je Vojislav Arnovljević, a sekretar Tomaš Traser iz Beograda. 1957. u Budvi organizovan je prvi kongres Jugoslovenskog kardiološkog društva. Ovo svojevrsno okupljanje jugoslovenskih stručnjaka iz kardiologije je postalo mesto gde su oni mogli razmenjivati iskustva i saznanja, što je dovelo do direktnog unapređenja ove oblasti medicine. Od tada pa do danas organizovana su 24 kongresa, u načelu svake 2 do 3 godine. 1977. godine Jugoslovensko kardiološko društvo menja ime u Udruženje kardiologa Jugoslavije. Godine 1991. zajednička država se raspada i republičke podružnice jedna po jedna napuštaju udruženje. SFRJ nije preživela, ali Udruženje kardiologa Jugoslavije jeste, sa svoje 2 preostale članice, Srbijom i Crnom Gorom. Oni koji su udruženje praktično i osnovali, ostali su i do kraja u njemu. Nažalost, raspadu države tu nije bio kraj. Od 2003. do 2006. udruženje, kao i država nam, menja ime u Udruženje kardiologa Srbije i Crne Gore, da bi osamostaljenjem Crne Gore i nastankom Republike Srbije udruženje dobilo ime koje i danas nosi – Udruženje kardiologa Srbije. Udruženje kardiologa Srbije je od osamostaljenja organizovalo 9 kongresa kardiologa na svake 2 godine od 2007. do danas, kada je na redu 10. kongres u samostalnoj organizaciji ili 25 ukupno. Od prvog predsjednika tadašnjeg društva kardiologa Jugoslavije, akademika Arnovljevića, na čelu ove ugledne institucije smenjivali su se redom Radovan Ivančić, Jovan Slavković i Milan Arsenijević, Čedomil Plavšić, Branko Volavšek, Ešref Sarajlić i Nurudin Numić, Radovan Perčinovski, Srećko Nedeljković, Vladimir Goldner, Aleksandar Milošević, Ljiljana Perović, Đurica Stojšić, akademik Miodrag Ostojić, Zoran Marsenić, akademik Miodrag Ostojić, Zorana Vasiljević Pokrajčić, Milan Nedeljković, Zoran Perišić, Branko Beleslin, Ana Đorđević-Dikić, Siniša Stojković, Anastazija Stojšić-Milosavljević, pa sve do aktuelnog predsjednika profesora doktora Dragana Simića. Svi oni su zajedno sa ostalim članovima vredno radili na ispisivanju istorije udruženja i pomeranju granica u medicini. Za mnoge velike promene u srpskoj kardiologiji zaslužni su naši predsjednici i članovi. Tako je 1984. godine urađena je prva angioplastika koju je izveo akademik Miodrag Ostojić. Uveli smo kateterizaciju desnog srca u rutinsku praksu, zatim kateterizaciju levog srca, kao i transseptalnu kateterizaciju i selektivnu koronarnu arteriografiju. Uveli smo u redovnu praksu 10-ak novih metoda, od kojih nekoliko originalnih,
posebno iz oblasti stres ehokardiografije i invazivne kardiologije. Prva transplantacija srca u Srbiji urađena je 1995. godine u Institutu za kardiovaskularne bolesti Dedinje. 2014. urađena prva transkateterska intervencija zamene aortnog zaliska koju su uradili profesori Nedeljković i Beleslin. 2015. je osnovan 34. ogranak Američkog koledža kardiologa za Srbiju i Republiku Srpsku. Ovo su samo neka od dostignuća stručnjaka koji su deo svoje karijere i života posvetili udruženju. Samo sublimacijom svih naših pojedinačnih znanja i iskustava i njihovom razmenom možemo unaprediti kardiologiju u Srbiji, a to je bio i ostao naš jedini cilj.